Dragi prijatelji, Bršanke i Bršanci prije svih, a evo pozdravljam ovdje naše prijatelje, naše ljude, SDP-ovce koji nose naše zastave, naše liste u Lopvarama, u Šamcu, u Pelagiću i u Bijeli. Prije nego sam imao priliku da izađem ovdje, mnogi predstavnici medija su htjeli da im kažem što kraće je, što jasnije, šta to mi hoćemo i koje poruke šaljemo iz Brčkog. Nisam ja taj koji treba da šalje nove poruke i telegrame, ali ipak od mene se očekuje da nakon onoga što ste čuli ovdje od mojih prijatelja, drugova i drugarica, da ja kažem nekoliko riječi o onome što se može, što se hoće i što će se uraditi u naredne tri sedmice i 7. oktobra ove godine, pokazati odavde iz Brčkog da Bosna i Hercegovina može biti sigurna, da dvije zastave su jake, nose temelje izgradnju Bosne i Hercegovine, a to je zastava SDP-a i zastava države Bosne i Hercegovine, i da se država Bosna i Hercegovina odbranila, brani, gradi i razvija i ide naprijed ka Evropi, ka prijateljstvu sa našim susjedima i sa snaženjem same sebe, i to odavde iz Brčkog. Nama Brčko nije bilo koje mjesto u BiH. Nema nama u SDP-u važnije tačke od ove koju smo ovdje skupili se da branimo i gradimo. Budućnost Bosne i Hercegovine je neraskidivo vezana sa crvenom zastavom SDP-a, jedinom ljevicom u ovim prostorima, sa štambiljem u Internacionali, jednim štambiljem SDP-ovim i jednim gradom Brčko, jednim distriktom koji je napravljen da bi sastavili pravo Bosnu i Hercegovinu. Zato nije nama svejedno šta će biti ovdje, jer ovdje se brani i pravi Bosna i Hercegovina. Dragi prijatelji, puno njih priča o nama. Ljudi koji su 17 godina vodili zemlju, preuzimali vlast, a ne odgovornost. Ti ljudi vole da pričaju o nama bez obzira u koje se partije nalaze ove sezone. To su ljudi koji pokušavaju da izbjegnu priču o sebi tako što pričaju laži o nama. Na laži o nama nećemo odgovarati istom mjerom. Mi ćemo pričati istinu o tome šta ćemo mi uraditi, ko će od nas šta raditi i istinu o njima, za razliku od njih koji samo siju laži o nama, ne bili udarili u temelje Bosne i Hercegovine lični profita koje su navikli da dobijaju iz budžeta distrikta, opština, entiteta, države koju ruše, kako oni koji je javno ruše, tako i oni koji lažu da je brane, a zajedno je ruše sa onima koje to otvoreno rade. Na pitanje šta očekujete, ja sam rekao prvo, ja ne očekujem ništa. Ja znam šta je pred nama. Pred nama je važno ovdje da pobjedi Brčko, a Brčko će pobjediti kad pobjedi onaj koji je ovdje u Brčko, ono što je Barcelona u fudbalu. Dakle, on ima tim Barcelona za mene, Brčanske Barcelone, ovdje se samo ne zna koliko Mesija ima. Ima i Čavija, i nema što nema, ali za razliku od one Barcelone, ovdje imamo i Branku, i Zeku, i sve vam je to kandidat za našeg SDP-ovog brčanskog mesija, jer ovdje hoćemo da pometemo onako kako suvereno ta firma vlada u svijetu fudbala. To je pretpostavka da Bosna i Hercegovina sa Brčkom u SDP-u na crvenoj zastavi
gledaju prirodu. Ako Bog nam se mi potrudimo, a Bog nam je dao da budemo broj jedan na listiću za glasanje, dakle i od ozgora se pomilovo stavio da smo na prvom mjestu u najvećem broju sredina u Bosni i Hercegovini, da se i na listiću vidi ko je na broju jedan. Zato, dragi moji prijatelji, ono što mi treba da uradimo ove tri sedmice, a to da uradimo ni manje ni više, nego samo da damo sve od sebe. Svak od nas ko dao sve od sebe je najveći među nama. Mi nismo veći, pametniji i snažniji jedni od drugih, nego smo najbolji, najsnažniji, najpametniji kad smo zajedno i kad svak od nas da ono što može i ni manje ni više. Razlika između SDP-a i drugih političkih stranaka je što u SDP-u predsjednik SDP-a je jedan među jednakim, jedan koji radi ono što rade svi i očekujemo da svi u SDP-u rade ono što radi svaki od nas. Zato ja vas molim da kažemo jasno svima ove tri sedmice. 7. oktobra se prvo bira Brčko gradonačelnika koje će izjediti SDP sa najvećim brojem vijećnika u Skupštini. Zatim recite svakome po prvi put od 1990. SDP će po broju glasova za naše vijećnike, članove Skupština, biti prva politička partija u Bosni i Hercegovini, kao što smo prije dvije godine imali prije dvije godine da Mirsa Đapo uđe u parlament Bosne i Hercegovine. 108 glasova u Bosni i Hercegovini nam je palo za to i da je to bilo tako, danas bi u parlamentu Bosne i Hercegovine SDP imao dva poslanika više od SNSD-a i od SDA. Nažalost, to je samo pokazalo šta znači svaki glas. Zato hoćemo da ove godine 7. oktobra poručimo koaliciji Turbo, Dizel, Tihić, Dodik, koaliciji. Nema vam ni mirnog, ni nemirnog razduživanja Bosne i Hercegovine. Narod je rekao što je rekao, SDP je pobjedio i jedne i druge i vas zajedno i nema ništa od vaših planova i projekata, a u Brčko ima da vas sasadimo, da vas nema. Pošto smo u Brčko, moram nešto reći o superviziji, da poručimo onima koji ovo će da slušaju, mada nisu ovdje. Supervizija nije ukinuta. Supervizija je suspendovana. Razlika je ogromna. Bolje bi bilo da je ostalo kako je bilo. Ali, kažu ljudi, ne pada snijeg da pokrije brijeg, nego da svaka zverka pokaže svoj trag. Oni koji misle da su dobili nešto sa suspenzijom supervizije, neka znaju, ako te zvijeri izađu na ovaj snijeg i pokažu svoj trag, onda se suspenzija skida i završavaju oni koji takav trag pokažu. Tamo žive politički babo u Hagu, gdje tamo čami čekajući da mu se presudi za ratni zločin. Kogod pomisli da može rušiti Dejtonski mirovni sporazum, odnositi parčadi zemlje u saksijama svojim u druge zemlje, nek saksije nosi zemlju, nek ostavi, jer može završiti u Hagu u najboljem slučaju. Zato im treba poručiti, ne sekirajte se ljudi za superviziju, ona je suspendovana, da vidimo ima li koja zvijer hrabrosti da pokaže trag na ovom brčanskom snijegu koji je tu i kojem smo mi garantovim zastavom da će biti i ove zastave države, a vjerujte mi, što je više ljudi za crvene zastave SDP-a, više je države Bosne i Hercegovine. Dragi prijatelji, ja vas pozivam,
Zaista vas pozivam da svi zajedno, učinimo sve što je moguće ove tri sedmice, da ta pobjeda 7. oktobra ne bude samo pobjeda, nego da bude kao kad igra reprezentacija Bosne i Hercegovine, nije važno pobjeda, treba im složiti 8 komada, 4 komada, da se ne sastave, da znaju s kim su igrali. Prije 2 godine sam rekao da će SDP praviti državu u Bosnu i Hercegovinu tako što će tamo gdje smo mi praviti zapadu u Njemačku. A pošto me zadnjih dana ovi TD ljudi prizivaju i pitaju šta bi sa zapadnom Njemačkom, odgovor je jasan. Gospodo, kad bi zapadna Njemačka i istočna, ova objedinjena Njemačka, kad bi nju vodili ovu ujedinjenu Njemačku, najveću ekonomsku silu Europe, kad bi nju vodili ovi koji su 17 godina vodili nas i ovu zemlju, ne bi oni bili ni istočna, nego istočne Njemačkice. I zato treba im jasno reći, ne brinite, bit će ovo prava država, a za početak Brčko je naša zapadna Njemačka oko koje ćemo okupiti Bosnu i Hercegovinu i generalnog premijera Nermina Mišića da pokaže kako to izgleda kad ih pometemo, a 7. oktobar metla u ruke. I ako ti je puno smrtno, volovku zaokruži. SDP!